Gore pluća svijeta rečenica je koju su mogli pročitati i čuti mnogo puta u prethodnom periodu. Požar koji je zahvatio Amazonu na globalnoj razini otvorio je pitanje zaštite prirode. Ekipa N1 je provjerila šta je sa plućima Evrope, prirodnim blagom Bosne i Hercegovine i jednom od dvije najznačajnije prašume u Evropi, prašumom Perućica. Dobra vijest je da je i danas dobro očuvana i zaštićena na korak da se nađe na UNESCO-voj listi svjetske kulturne baštine. Most of the time I'm taking pictures and Većinu vremena fotografišem. Nakon 2 sedmice imam gotovo 3000 fotografija i skoro svaka od tih fotografija je savršena. A na slikama Metjua Šosteka iz Poljske je netaknuta priroda jedne od najvećih prašuma u Evropi, Perućice. Šuma koja je preživjela ledeno doba, nepristupačni vodopad Skakavac, te najveći planinski vrh Bosne i Hercegovine, Maglić, sve dio nacionalnog parka Sutjeska. 1938. godine prilikom vršenja uređajnog elaborata šumari taksatori na planini Maglić su radili taj uređajni elaborat i u slivu riječice Perućice, između uvali, između planina Maglića, Volujaka i Snježnice, otkrili su predivne sastojine bukve, jele i smrče, koje su po drvnoj masi, čija drvna masa je prelazila i preko 1000 metara kubnih po hektaru, a visina pojedinih stabala prelazila i 50 metara. Naravno, sama kompozicija, odnosno sastav šume nije imala premca, da kažemo, u dinaridima, tako da je sve to bio razlog da se 1952. godine područje Perućice površine 1234 hektara izdvoji iz redovnog šumarskog gospodarenja kao objekat potreban za naučna istraživanja i edukaciju. Skoro 7 decenija nakon, ova prostranstva su još uvijek neistražena. Više od 170 vrsta drveća i grmlja, oko 1000 vrsta zeljastih biljaka, ribe, gmizavci, te 18 porodica sisara. Brojne endemske vrste izazov su za naučnike, zbog čega Evropska unija finansira izgradnju savremene laboratorije na Tjentištu. I svake godine tih, da kažem, eksperata je sve više što se javljaju, što traže potrebne dozvole za ispitivanje Perućice. Dolaze bukvalno sa svih krajeva svijeta i skoro smo imali jednu grupu organizovanu sa jednog njemačkog šumarskog fakulteta. Perućica se trenutno nalazi na privremenoj UNESCO-voj listi. Zajedno sa poljskom prašumom Bjelovježe spada među dvije najveće i najbolje očuvane evropske prašume. Zbog očuvanja prirode strogo je kontrolisano prisustvo čovjeka u ovoj šumi, no mnogo je onih koji su zainteresovani za obilazak. To je 3-4 puta nedeljno, ne samo safari i razgledanje, već i hiking do Trnovačkog jezera. Imamo strance bukvalno od zapadne obale Amerike do Australije. U prašumu Perućice dozvoljeno je ući samo uz pratnju vodiča. Oni koji se nađu u njoj neophodno je da prate staze, ali i putokaze. Aleksandra Toljo-Ružić, N1, prašuma Perućica, Tjentište.